Miholjsko leto u narodu često ima naziv i sirotinsko leto, iako karakteristično za oktobar obeležio je i prvu sedmicu novembra. Verovalo se da u oktobru mora da bude desetak lepih dana kako bi i sirotinja stigla da pozavršava poljske poslove, a kako ono utiče na nas. Osjeća se ovako i u raspoloženju i kod starijih ljudi, imam mamu 70 i više godina i prosto taj neki zamor, bolovi, sve je to, ja mislim, prouzrokovalo u stvari ovo vreme. Iskreno, ovo prija vreme, međutim, u tim smo godinama da smo navikli na više tih godišnjih doba i tako dalje, već osjećam da bi moglo biti baš i hladnije malo vreme. Trebalo bi da zahladne, pošto bakterije da se unište. Virusi. Iz hitne službe kažu da ovo vreme ne uzrokuje veći broj intervencija, što nije slučaj iz intervencija lekara fizikalne medicine. Zbog produžene aktivnosti, povećane ove, imaju bolesti leđa i bolesti osteomuskularnog sistema. Nema nikakve veze sa virusnim infekcijama i slično. Trenutno traje neka epidemija gastroenteritisa, ali ona je apsolutno nevezana sa vremenom. I narednih desetak dana do polovine novembra nema promjena i dalje nadprosečno toplo i suvo, nakon čega će temperatura blago padati. Nagoveštaj promjene vremena postoji tu između 15. i 20. Znači u smislu pre svega pada temperature, kad bi verovatno u drugoj polovini novembra one maksimalne dnevne vrednosti bile negdje između 7 i 10 stepeni. Ovakve vremenske okolnosti pogoduju i razvoju virusa, infekcije slične gripu i stomačni virus, razlog su najčešće posete lekaru. Pa sad dolazi zimski period, malo više treba da bude računa u ishrani, malo više vitamina i tako. Ali uglavnom ishrana je najbitnija stvar za djecu, što se tog uzrasta, uglavnom su sva djeca zdrava. Zime dolaze kao svaki virus, prehlada virus i to sve normalno, kolektiv da vode račune. Kralj Miholjskog leta biće i sam novembar, prema prognozama obeležit će i temperature do 9 stepeni, ali moguć slab sneg uz kišu, dok se prvi sneg i u nižim krajevima očekuje sredinom decembra, najave su meteorologa.